Pa evo, ja sam mogu reći da je ovo sramota, grehota i haram. Šta je Vrhovni sud uradio? Ta trojica vrhovnih konja, Emir Neradin, Slavko Marić i Dragan Čorlija, ovo su napravili mom dženanu. Znači, ne daju mi da se smiri dijete. Nisu ovo smjeli nikako raditi, ako ništa iz ljudskih razloga. Ali oni su imali naredbu potkovanog Milana Tegeltije, znači koji je došao da uništi pravosuđe u Bosni i Hercegovini. I on je ispunio svoju zadaću, on sad može ići, pravosuđe uništeno. 3,5 godine govorim da je Dalida Burzić kriminalac, da je optužnica lažna, i dalje stojim iza toga. Dženan nije imao povreda koje je tužilaštvo nabrojalo na kombi oštećenja. To se ne slaže nikad. Dženan imao jedan udarac u glavu, obdukcija je to pokazala, oni to ne mogu nikad promijeniti, znači povrede ostaju te koje su nađene na Dženanu. Ali ovo je sramota Vrhovnog suda, Ustavnog suda, federalnog tužilaštva, Tihomir Jur koji je upoznan sa svim i on će biti budući glavni federalni tužioc. To je nečovjek, Vlado Mišković, znači znaju da je lažna optužnica, selektivno su dobivali dokumente od kantonalnog tužilaštva, tako isto ustavni sud.